Bijeli hljeb je ono za što se svi političari bore da sebi stave u džep. Bijeli hljeb je visina plate od 2500 maraka koju političar prima pola godine nakon isteka svog mandata. Za ukidanje ovog bijelog hljeba borio se Adam. Sada ima pravo da prima bijeli hljeb. Šta ćeš da uradiš, Adam, s njim? Ja ću ga samo na kratko uzeti od tebe i ovaj bijeli hljeb, iako imam pravo po zakonu da ga uzmem, ja ću ga vratiti narodu. Zašto? Zato što sam prije 2 godine predlagao ovdje u Narodnoj skupštini ukidanje 2 zakona o ukidanju bijelog hljeba i na lokalnom i na republičkom nivou. Nažalost, moje kolege to nisu prihvatile, zato ponovo apelujem na tebe i vjerujem u tebe, tebi dajem ova 2 zakona da na prvoj redovnoj sjednici predložiš ukidanje bijelog hljeba i da se borim lokalnom i na republičkom nivou. Adam se odrekao bijelog hljeba, ja svoje nakade, da uvijek radimo za narod do kraja, do konačne pobjede i promjene. Jel tako, brate? Idemo, brate, do kraja i... I nema odustajanja. Idemo zajedno i istrajno.